Štete na pojedinim voćnim vrstama koje su prouzrokovane zahlađenjem i minusima tokom februara i marta su zabeležene na skoro svim lokalitetima širom Srbije. Njihov procenat zavisi od voćne vrste, sorte, nadmorske visine, kao i od intenziteta niskih temperatura. Prve štete od mraza smo imali već u februaru, ako se sjećate, u prvoj polovini februara i krajem januara smo imali dosta visoke temperature koje su isprovocirale vegetaciju kod pojedinih voćnih vrsta, došlo je do kretanja pupoljaka, skoro i do cvetanja kod badema, drena, djelimično kod kajsije, a zatim smo imali temperature od oko minus 10 u prosjeku u Srbiji i tada su nastale štete ne samo na kajsiji, nego i na drugim voćnim vrstama koje su polako krenule sa otvaranjem pupoljaka, sa vegetacijom kao što je trešnja, kao što je breskva i druge voćne vrste. Definitivno imamo značajniju štetu kod kajsije, to će da umanji rod kao što je umanjen bio i prošle godine. Ne samo što imamo problem sa direktnim zmrzavanjem, nego čak i tamo gdje je bilo cvjetanje u toku, a nisu bile tako niske temperature da bi napravile štetu, i nemate uslove za oprašivanje i oplodnju. Ne lete pčele, nema oprašivanja, ako cvet se ne opraši za par dana, on izgubi vitalnost i nemate nastanak ploda. Naš sagovornik dodaje da je baba Marta zaustavila vegetaciju, što je pozitivno, jer se i dalje nalazimo u mraznom periodu. Ovako hladno vrijeme većem dijelu voćarstva pogoduje u smislu da je vegetacija će da se nastavi u aprilu kada bi trebalo da dođe do cvjetanja većine voćnih vrsta. Mrazevi u martu naravno da nam nisu dobro došli ako je cvjetanje u toku, i dodatnu štetu su pojedini mrazevi napravili i u martu. Ali mi smo i dalje u periodu opasnosti od pojave mraza sve tamo do sredine aprila, pa čak i kasnije mogu da se jave, tako da se nadamo da će ovaj hladan talas da odloži vegetaciju koliko god može, da cvet, odnosno te kritične faze, a to je cvetanje, precvetavanje, zametanje plodova, da izbjegnu mrazeve. Kajsija je osjetljiva voćna vrsta, te smo svedoci da iz godine u godinu bude oštećena ranim mrazevima, te joj se moraju tražiti neke pogodnije lokacije, kaže profesor dr. Nenad Magazin. Ne možete za kajsiju da napravite ozbiljan zasad u mrazištu, a to je ravnica, to je dolina. Ako se opredeljujete za takvu lokaciju, onda ste svjesni da ćete imati vrlo malo roda, odnosno u 5 godina jednu ili eventualno 2 godine da ćete imati neki rod. U takvim uslovima morate imati specifične uzgojne oblike koje teže što većoj visini stabla da biste imali rod pri vrhu krune, a sve je to, da kažemo, komplikovano. Postoji nekoliko vrlo efikasnih metoda u borbi protiv mraza, ali za koji se opredeliti? Naravno da je to skupo, pa skupe su i protivgradne mreže, pa su danas postale standard u većini modernih zasada, pogotovo jabuke, borovnice, trešnje. Tako isto i antifrost sistemi ili drugi sistemi zaštite od mraza. Antifrost sistem, ako se napravi kako treba i koristi kako treba, često se ne koristi kako treba i napravi veću štetu, je odlična zaštita u zasadu jabuke, u zasadu kruške, borovnice, ali moja lična preporuka je nije za koštičave voćne vrste iz više nekih razloga. Po meni su za koštičave voćne vrste neki drugi sistemi zaštite te od mraza, prije svega vetrovetrenjače, eventualno frostbusteri. Pored ta dva pomenuta sistema zaštite od mraza postoji, znači, ona stara metoda zagimbljavanja, koja se u Srbiji svodi na to da voćari pale gume automobilske, što je i beskorisno i vrlo štetno. Tu treba paliti veliku količinu mokre organske materije koja će da stvori angust beli dim iznad voćnjaka, ali to je situacija kada imate neki blagi mraz, recimo cvetanje. Mi smo sada u situaciji da vi svake sedmice imate mraz. Teško je
takvom mjerom ili recimo kupovinom parafinskih svijeća da dugoročno zaštite voćnjak, jer bi to izašlo mnogo skuplje nego da kupite jednu vjetrovetrenjaču i da ona, da ona odradi svoj posao, a to je miješanje slojeva vazduha, toplog i hladnog, i na taj način sprečavanje štete od mraza. Priča o mrazu nije gotova. Mrazevi se dešavaju i u aprilu, pa čak i u maju, što voćare najviše i plaši. Čim vazduh otopli, vegetacija se nastavlja, no kod jabuke recimo, ovaj hladan talas je usporio vegetaciju, te će njeno cvetanje biti u nekoj kasnijoj fazi, koja može biti manje pogodna za mraz, ali još uvijek se nalazimo u mraznom periodu, ističe profesor dr. Nenad Magazin Poljoprivrednog fakulteta u Novom Sadu. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosavjeti.rs, sajt koji nudi odgovore.